U prostorijama Pravnog fakulteta Univerziteta u Bihaću danas je po prvi put održan prvi od dva predviđena seminara za pedagoge tjelesnog i zdravstvenog odgoja. Organizator seminara su Sportski savez Unsko-sanskog kantona te odsjek DIF-a Pedagoškog fakulteta. Seminaru se na veliko oduševljenje organizatora odazvalo 90% pedagoga tjelesnog i zdravstvenog odgoja sa prostora Unsko-sanskog kantona. Pored generalnog sekretara Kantonalnog sportskog saveza Hasena Hromadžića i prorektora za međuuniverzitetsku saradnju i naučno-istraživački rad Nijaza Skendera, skupu su se obratili dekan Pravnog fakulteta profesor dr. Mujo Demirović, pomoćnik federalnog ministra za kulturu i sport Mustafa Demir te docent dr. Senad Turković. Ovo je dobra praksa jer do sad je uvijek smo upotrebljavali to da naši profesori idu na druge kantone, u druge države. Znači, na taj način smo pokazivali u stvari da i ne cijenimo baš tako puno ni svoje ljude, ni ono što imamo ovdje u Bihaću, odnosno u Bosni i Hercegovini, i iz tih razloga mi je također drago. Ovo je seminar koji je organizirao Sportski savez zajedno uz podršku Pedagoškog fakulteta, odnosno odsjeka za tjelesni i zdravstveni odgoj, gdje mi imamo zaposlena tri čovjeka i pored toga još imamo nekoliko asistenata koji su u stvari jedna podrška ovim mladim ljudima koji su većinom kod nas, evo sad kad vidim, većinom su kod nas završili fakultet, odnosno višu školu, i oni i dalje nastavljaju kod nas. I ovo je jedan kontinuirani nastavak njihovog obrazovanja i usavršavanja u oblasti sporta, u oblasti nastave tjelesnog i zdravstvenog odgoja. Današnjim seminarom obrađene su tri teme koje se tiču strukture, metode i organizacije. Inače, odsjek DIF-a Pedagoškog fakulteta Univerziteta u Bihaću iznjedrio je preko 120 predavača ove profesije. Ove godine ćemo zaposliti također jednog ili dva asistenta. Imamo izabrana tri asistenta koji su već pri kraju sa magistarskim studijima. Imamo jednog magistra koji je prijavio doktorsku tezu. Imamo ljude koji su iz drugih oblasti, a koji su uključeni pedagoge, psihologe, medicinare, anatome, dakle koji su jedna podrška, odnosno bez kojih i ovaj fakultet također ne bi mogao da funkcionira. Ukratko, za ovo kratko vrijeme jako puno se napredovalo i mi imamo već jedan feedback kada naši studenti idu na druge univerzitete da dobijamo samo pozitivan eho sa drugih univerziteta o njihovim znanjima, o njihovom ponašanju i tako dalje. Kako je danas kazano, tjelesni odgoj nije samo puko ćuškanje lopte. Ovaj predmet izuzetno je značajan za fizički i psihički, odnosno mentalni razvoj jedne ličnosti. Današnji predavači nisu mogli skriti radost zbog činjenice da u Unsko-sanskom kantonu konačno postoji institucija, ali i kadar koji će raditi sa novim generacijama i širiti svijest o vrijednostima sportskih aktivnosti, ističući da bez zdrave ličnosti i duha nema niti dobrog inženjera, ljekara, pravnika i drugih. Danas su pripadnici granične policije na graničnom prilazu Izačić u sklopu akcije Dani otvorenih vrata ugostili izviđače osnovnih škola kojima je prezentiran rad graničnih policajaca. Ovo je bila ujedno i prilika da mališani na licu mjesta vide kako se radi pregled vozila. Veoma je bitno da djeca i mladi znaju na koji način radi granična policija, kako ne bi postojao strah kako od graničnih policajaca, tako i svih policijskih struktura, kazao nam je komandir jedinice granične policije Hilmija Kadić. Upravo iz tog razloga danas su službenici graničnog prelaza Izačić svoj rad prezentirali učenicima i sekciji osnovnoškolskih izviđača. To je jedna naša planska aktivnost koja se odnosi na saradnju sa zajednicom i zove se Dani otvorenih vrata. Malo simboličan naziv, a suština je u tome da to nije nekakva ni tabu tema, ni tabu služba, nego služba koja ima svoj zadatak i cilj da se stara o bezbjednosti i sigurnosti svih građana koji žive unutar granica Bosne i Hercegovine. Nakon prezentacije osnovci su imali priliku upoznati se sa predmetima koji su neophodni za ovaj posao te učestvovati u pregledu putničkih vozila. Bihać je dobio još jedan sadržaj po evropskim standardima. Iako je u funkciji već 20 dana, u Bihaću je danas svečano otvoren savremeni wellness centar Rex. Ovom otvorenju prisustovao je i gradonačelnik Bihaća Hamdija Lipovača. Sa porukom učinite nešto za svoje zdravlje, danas je svečano otvoren wellness centar Rex u Bihaću.
Vrhunska usluga profesionalnih masera, pedikera i kozmetičara učinit će sve da se bolje osjećate u ovom po europskim standardima uređenom centru za ljepotu i zdravlje. Pored turske i finske saune, pilinga sa morskom soli iz sečovljonskih solina, hidrotermalnog džakuzija, kozmetičkih tretmana, ovaj centar nudi tretman sa kavijarom koji je jedinstven na našim prostorima. Imamo kozmetičke tretmane, zatim imamo razne vrste masaža, onda imamo pedikuru, manikure, ugradnje noktiju i zatim imamo solarije. Eto, otprilike to bi bilo to, iako imamo još neke stvari koje će ovaj novo otvoreni wellness centar unijeti još u svoj prostor. Već 20 dana koliko radite, kakav je bio odaziv građana? Jako dobar. Mogu da vas pohvalim, iako eto tek novo otvoreno, ja se nadam da će uskoro biti puno veći odaziv nego što je do sad bio. Gradonačelnik Bihaća Hamdija Lipovača naglasio je kako nam ubrzanim tempom života uslovljeni stres potiskuje vrijeme za relaksaciju i duševni odmor. Ovo je zaista vrhunski evropski proizvod. Ovaj wellness centar je zaista wellness centar. On u sebi ima sadržane i masaže, i kozmetičke tretmane, i džakuzi, dvije vrste sauna, finsku i tursku. Pazite, mi živimo u vremenu stresa. Mi živimo u vremenu zdravstvene nekulture. Mi jako malo polažemo pažnje na svoje zdravlje i na sebe, osim onda kad svoje zdravlje već izgubimo. I mislim da ja kao strastveni ljubitelj ovih wellness centara, masaža i svega onoga što čovjeka čini sretnim, sam oduševljen s ponudom. Oduševljen sam sa osobljem i oduševljen sam sa ozbiljnošću gospođa i gospodina koji su ovo investirali. I moram vam kazati da u Evropi, koja ovo ima na svakom koraku, za nas je ovo sada prvi korak. I to na način da su ljudi došli, naši ljudi koji su došli iz Slovenije, investirali u Bihać i na neki način poveli na zaruku u Evropu. Ja mislim da moji sugrađani definitivno treba da dođu, da pogledaju ovo, da uživaju i da što više počnemo pažnje posvećivati sebi dok nije kasno. Gostoprimstvo zaposlenika, ugodan ambijent, vrhunske usluge i pristupačne cijene učinit će sve da se osjećate zadovoljno i sretno nakon vremena provedenog u wellness centru Rex u Bihaću. Pratili ste Hroniku Dana televizije Unsko-sanskog kantona.